pjevačka grupa s udruženja građana Krajine Zora. Gusle, rijetko ko može da ostane ravnodušan čak i na pomen imena ovog instrumenta. Ovaj instrument posebno je bio omiljen u dinarskim predjelima, a lički guslari su kroz burnu istoriju guslali pjevajući stare junačke pjesme. Sada da čujemo našeg mladog guslara Ognjena Andrića.